Ferrari. Kupanje džumom. Kupanje petkom. Kupanje petkom je obavezno. Griješan je onaj ko ostavi kupanje petkom. Po jačem mišljenju islamskih učenjaka, kaže autor. Tako kaže ko? Autor. To je mišljenje Ebu Hurere, Amara ibn Jasa, Ebu Sejda Fudrija i Hasana, i rivajet od Malika i Ahmeda, i to je mišljenje ibn Hazma. Dokazuje to hadisom, Ebu Sejda Fudrija, u kome poslanik, sallallahu alaihi sallam, kaže, gaslu jomil džumuati vađibun, ili guslu jomil džumuati vađibun, ala kulli muhtelem. Kupanje petkom je vađib svakom punoljetniku. Ovdje kaže guslu jomil džumua vađib. Šta kaže poslanik? Da je vađib. Vađib svakom punoljetniku. Drugom hadisu kaže hakkun ala kulli muslimin en jehtesila fi kulli sebati ejamin jaumen. Jehtesilu ra'sehu vođesele. Kaže, i opet u drugom hadisu koga bliže Buhari muslim, kaže hak, to je pravo. A hak, kada dođe u šarijetskim argumentima, misli se vađib. Kaže, hak je tako i tako, okjane, hakkan ala Allahi nasul mu'mini. I na Allahu je pravo da pomogne vjernike. Šta je to pravo? Obavezno, tako. A možemo li Allah žalom obavezno nešto? Ne možemo. Ali ko je onda Allah obavezno na to? Sam sebe te barak je od tala. Kaže, meni je obaveza da pomognem vjernike. Da Allah što stavio sebi obavezu. I on to samo ima pravo da sebi da ono što hoće obavezno. A mi ne možemo ljudi ništa da govorimo što je Allah što da li njemu nešto obavezno ni obavezno. To je mezheb Mu'tezila. Mu'tezila kažu da Allah mora činiti za roba ono što je bolje za njega. Mora mu odrediti ono što je bolje za njega. Mi kažemo ne mora. Allah može odrediti robu što hoće. I kako hoće, kada hoće, gdje hoće i nemamo i pravo da govorimo. Znači, da li je to bolje za roba ili nije bolje za roba. Iako smo uvijeni da je svaki kadar za mu'mina hajr. Tako. Pa tamo ako je loš za njega prividno, bit će to što je loše, bit će mu opraštanje grijeha ili podizanje stepeni i tako dalje. Uvijek je mu'min u plusu. Uvijek je znači na, uvijek je na hajr. Znači, pravo muslimana je da se okupa u svakoj sedmici dana jedan put perujući svoju glavu i tijelo. Perujući svoju glavu i tijelo. I u hadisu koga bježava Mahmed, koji je vjerodostojan, kaže pravo svakog muslimana ili obaveza svakog muslimana je misvak i kupanje petkom i da uzme da se namiriše. I hadis u drugom hadisu stoji koji isto kod Ebu Dauda i Nesaije, svaki punoljetnik koji ide na džumu, svaki punoljetnik mora ići na džumu, a svako koji ide na džumu mora se okupati. Znači sve ukazuje na kupanje obaveze. Kada jednom davija pitan dobro, kažu, šta je sa mirisom? Miris je spomenut ovdje da je obavezan. Kaže, što se tiče mirisa ne znam, ali kaže, za džumu znam sigurno da je kupanje obaveze. Kaj znači, tu nastao spor po pitanju drugih stvari koje je spomenuto. Isto tako, hadis ibn Omara, koji je Hasan, u kome kaže, je li riječ ibn Omara, u kome kaže, kaže u tim riječima, umirna, bile pisali je omel džumu, a kaže, nama je naređeno da se kupamo petkom. A naredba povlači za svom šta? Obavezno. Međutim, većina uleme kaže da je kupanje petkom sunnet, da nije obavezno. Da je to mustahab, da je to lijep. I to je mišljenje ibn Mesauda, ibn Abbasa, i drugi. I dokazuju to hadisom, ulema koja kaže, džumhur koji kaže da je kupanje petkom sunnet, dokazuju to hadisom u kome se kaže men te vobba je jeum el džumu ati te diha u njeme ono mi stesele fel guslu esbal. Ko se okupa petkom, ko se abdesti petkom, lijepo je postupio. Ako se okupa, ljepše je postupio. To je bolje. Pa je šta došlo da hadis kaže da onda kupanje petkom nije šta? Obavezno. Jeste. Kaže, ko se okupa petkom,
ko se abdesti petkom i dođe na džumu, potom sluša, oprošteno mu je od grijeha ono što je učinio. I oprošteno mu je do naredne džume i tako. Pa kaže, ko se okupa? Znači nije rekao da se mora kupiti, nego ko se okupa, ako hoćeš, ali tako. Znači to je neki argument koji ukazuje da kupanje petkom nije obavezno. Isto tako predaja Omara, da je Omar bio na... Autor nije spomnio te predaje ovdje, ali ima predaja vjerodostojna da je Omar bio na mimberu i da je ušao Osman. Pa kaže, gdje si do sada? Tek sad ulaziš? Kaže, bio sam zaposlen sa nekim poslovima, kaže, nisam se stigao, kaže, ne okupat. Pa mu kaže Omar, a ne okupo se još nisam. Ovi kažu, vidite, Osman je došao na džumu i nije se šta? Nije se kupao, tako, i došao na džumu da klanja, da je bila vađib, ne bi. A ovi drugi zvali kaže, ovaj hadis se nama, dokaz nije vama. Kaže, da je kupanje petkom, da nije bilo obavezno, ne bi Omar rekao, a nisi još ni okupao? Ne bi ga korio za ostanje šta? Jer on im rekao, fino, ja sam bio zauzet nekim poslovima, nisam mogao. I pored toga Omer ga šta? Kori što se nisu kupao. Kažu, to je dokaz nama, a ni dokaz vama. U svakom slučaju, hadisu koji su jaki, koji naređuju i ne bi čovjek trebao, znači, ako ima iskrije moguće, ne bi nekako propustio, znači, kupanje prije. Sad, možda nije toliko ni bitno da kažem koje mišljenje prioritetnije, jer je teško kazati osnovi argumenta i u nama se puno znači sporio, jer imate oko 6 ili 7 hadisa koji govore, koji ukazuju da je to sunnet, ali svi su slabi. Ovi hadis koji sam spomenuo, oni svi slabi, da i. Ali u nama neka pojačala pa kažu, oni ukazuju znači da kupanje nije obavezno, u svakom slučaju to je mezheb džumhura, čine uleme, ali je bitno znači da muslimana ako ima vremena ne treba nikako propustiti kupanje, jer je došlo u vjerodostojnim hadisima, ko se okupa petkom i opere svoju glavu, mislim se na tijelo i glavu, jel? Potom dođe i približi se imamu i sluša i ne čini lagu, ne čini ništa ono što ga odvodi od slušanja hutbe i tako dalje. Sve jedno dopadalo, sa hutbanom dopadala. Pričao hođa o ovome ili onome, to tebe ne zanima. Ti slušaš, ti si miran i klanjaš sa njim, kaže imat će za svaki korak po godinu dana posta i godinu dana noćnog namaza. Nagradu. Ali je spomenuto šta? Kupan. Kupan. Ko se okupa? Tako da čovjek kada se ne okupa, ne možemo 100% tvrditi da ima tu nagradu. Kojim pravom kad je u hadisu došlo, ako uradi to i to i to. Kao šef firme kada bi rekao, ko uradi tako i tako i tako, dobit će nagradu. I dobit će poštu plate. Jedan dođe i nije uradio nešto toga. Pa ako je tako, po ljudskim kriterijima, šta je onda kod Allaha te barek od Allah koji ikada nešto obeća, znači to daje. A ako nije, ako je znači spomenuo neke šartove, onda ti šartovi imaju šta? Imaju svog udjela u tome, u protivno zbog čega bi spominjao. Onda bi rekao, Allah što kod dođe na džumu, matovi tu nagradu i završeno. Ne, nego je spominjao, znači šartove, da dođe čovjek i ne jaše. A, ne dođe na jahali, se ne dođe pješice. I približi se imamu i matu nagradu. Znači, kupanje petkom je u najmanju ruku. U najmanju ruku, najveći stepen istih baba i pohvale, i sunnata. A ako nije i bađu.